za upotrebnu hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjeni semenju u Vavilonu, vidi sveti pisao od onih odlegovanih u razu. Semenje ovo sa raznim plodovima i osveti verne koje budu jeli od njega, jer sluge tvoje prineseše ovo tebi u slavu tvoju i čast, preslavne vladice naše bogorodi veri. Ispuni blagi Gospode sve što donosemo ovde onima koji mu zaštiće i spomenuti. U ime Otca. Amin. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Amin. Nije i prisno i u vijeku. Vijeku. Amin. Amin. Otpijem čaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja dušom naši. Svate Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom na dolanije, i žrtvom povjer Trojica, Sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Bosokinja jemu, jego že veličajuše djelu, blažaje. Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, mi Bogorodici milostive, Bože poveljice milosti Tvoje i pomnoče sluše drog Tvojih očisti me zaklonija Božja. Vojskovoća i vojnika i svih oni koji ovde i po celom pravoslavlju počivaju i da im se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milost Božiju carstvo nebesko i oproštaj sagrešenja njihovih, molimo u Hrista besmrtnoga cara i Boga našega. Thank you.
Thank you.